U Zagrebačkom kazalištu mladih, u Zagrebačkom kazalištu Lutaka, scena Travno te u dvorani Jedinstvo na Prisavlju, vrijeme za peti festival novog cirkusa. Od 26. do 30. studenog pratite predstave suvremenog cirkuskog izričaja u izvedbi iznimnih žena. Rezervirajte svoje mjesto u gledalištu još danas na ulaznice@cirkus.hr i saznajte zašto su u prošlim izdanjima festival novog cirkusa kritičari nazivali izvedbenim događajem sezone. Ulaznice se prodaju u festivalskom centru, francuskoj medijateci u Preradovićevoj 5, u profil Megastoru u Bogovićevoj 7 i u integralu Pothodnik. O svemu saznajte više na www.cirkus.hr.